Ono što bih istakla u vezi mere stočarstva jeste da će grad Užice subvencionisati 50, odnosno imati udeo 50%, odnosno daje maksimalan povraćaj 250.000, gde ćemo kroz mere stočarstva vršiti, odnosno nabavku, raditi nabavku steonih junica, teladi, zatim jagnjadi, ovčarstva, kao što sam napomenula, gde je maksimalan povraćaj 250.000. Takođe da napomenem da ćemo ove godine u bližem periodu raditi sa fondacijom Divac, da ćemo nastaviti saradnju sa fondacijom Divac. I takođe da pomenem da su promene od strane ministarstva u odnosu na prošlu godinu, da naši poljoprivrednici mogu konkurisati samo koji imaju od 1 do 19 grla, znači preko 20 grla moraće da se obrate ministarstvu za subvencionisanje grla. Ono što bi napomenulo voćarstvu jeste veliko interesovanje, kao i prethodnih godina, za sisteme za zalivanje, zatim mreže za zasene, sadni materijal. Takođe je tu udeo grada 50%, dok je maksimalan povraćaj 100.000 dinara. Mehanizacija, kao što znamo, je neophodna, jeli imamo sve manje radne snage. Tu je isto povraćaj udeo grada 50%, dok se maksimalan povraćaj 100.000 dinara. Organska proizvodnja, kao i u prethodne tri godine, mi apelujemo da se ljudi bave organskom proizvodnjom, pa ćemo i ove godine raditi subvencionisanje, odnosno konverziju, znači što znači prelazak sa obične na organsku proizvodnju, kao i subvencionisanje sertifikata. Ono što bih napomenula jeste održivo korišćenje poljoprivrednog zemljišta, to je jedna nova mera koja je dosta značajna za naše područje, to jeste kalcifikacija, kao i upotreba kreča, gde je maksimalan povraćaj 25.000 dinara. Ovo što mogu da kažem za sve ove mere jeste da može da se konkuriše za više mera, ali s tim da je maksimalan povraćaj 250.000 dinara. Konkurs, odnosno prijave će krenuti od 11.6.2018. godine. Konkurs će trajati sve dok ima sredstava.